sam Ivana. Bok, ja sam Veronika. Ja sam Martina. I mi smo članice učeničke zadruge Klečka Čarove. Drage djevojke, moram vas hitno nešto zamoliti. Objavljen je natječaj u kojem trebamo brzo smisliti neki lijepi projekt koji je vezan za naš Ogulin, koji je poznat kao zavičaj bajke, dakle nešto, neki proizvod ili neku uslugu koji bi u našem gradu mogao biti onako atraktivan, a da mi kao zadruga možemo napraviti. Što kažete, ste zainteresirane? Naravno. Budemo razmislili malo. Evo profesorice, mi smo smislili neke asocijacije vezane uz naš grad koje bi mogle upotrijebiti za naziv slikovnice koje bi odradile u sklopu projekta. Tu smo naveli grad Ogulin kao zavičaj bajki, šumu Striborovu kao bajke Ivane Brlić-Mažuranić, Klek, Čarolije i legende, pa ćemo pokušati smisliti neke nazive. Šuma legendi. Legenda o Đuli. Pa valjda ju znaš. Pa naravno. Pa. I kako vam se čini? Jako lijepo. Dobro je. Bi li dodale nešto? Planiraš li možda Kleku pozadinu? Pa ne znam, razmišljala sam, ali mi nije jasno. Ako sad budemo ovdje napravila Klek, a on je s one druge strane. A dobro, da, istina. Možda da dodaš ovdje Đulin ponor? Da, to sam mislila.